Uvažena načelnice naše prelijepe općine Visoko, poštovani predsjedavajući općinskog vijeća, poštovani predstavnici svih ostalih nivoa vlasti, poštovani ratni vojni invalidi, porodice šehida, poginulih boraca, dobitnici ratnih priznanja, demobilisani boraca, poštovani Visočani, Visočanke, od srca vas najsrdačnije selamim i pozdravljam i želim vam svima nama čestitati ovaj najveći rođendan koji imamo u Bosni i Hercegovini. 15. april, Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovo je zaista najveći rođendan koji građani Bosne i Hercegovine i Bosna i Hercegovina ima iz jednog osnovnog razloga, što bez ovog rođendana i šta je uslijedilo nakon ovog rođendana, šta je uradila Armija Republike Bosne i Hercegovine, svi njeni ostali rođendani koji su naravno jako važni, jako bitni. Primjera radi, rođendan o nezavisnosti Bosne i Hercegovine, rođendan njene državnosti i tako dalje, svi bi preko noći pali u vodu, izgubio bi im se trag u historiji Bosne i Hercegovine da nije bilo ovog rođendana Armije Republike Bosne i Hercegovine i njenog dijela koje je učinila. Toga smo mi manje više, vjerujem, svi svjesni, upravo zbog politike kako u regionu, tako i u svijetu, koja je takva kakva jeste. Nimalo nije bila nešto posebno naklonjena Bosni i Hercegovini, pa i danas je pod velikim upitnikom. Zato je jako važno da obilježavamo ovaj datum i da ne dozvolimo da se zaborave dijela Armije Republike Bosne i Hercegovine, a posebno naših šehida, poginulih boraca i svih nas preživjeli koji smo danas ovdje i diljem Bosne i Hercegovine gdje se obilježava ovaj rođendan. Ovi prostori Bosne i Hercegovine današnje od vajkada su imali dobre borce, hrabre borce. Još u srednjem vijeku naši kraljevi koji upravo leže na teritoriji naše općine imali su velike, hrabre borce, gdje su se mnogi u tadašnjoj Europi pitali kakvi su to borci. Od tada pa do danas također neprekidno u kontinuitetu ovi prostori su imali dobre borce, ali su uvijek ratovali za nečiji tuđi interes, za neka carstva mnogobrojna koja su preko ovih prostora prolazila. Ali od 15. aprila, od ovog rođendana, ova armija, ovi borci, ova vojska je po prvi put u historiji Bosne i Hercegovine ratovala isključivo za svoj interes, za odbranu svoje međunarodno priznate, suverene, cjelovite, svoje države Republike Bosne i Hercegovine. Zbog toga je to najveći rođendan. Zbog toga to ne smijemo zaboraviti. Nastanak Armije Republike Bosne i Hercegovine nije se desio preko noći. On ima svoj kontinuitet. Dozvolite mi taksativno, moramo kroz to preći, jer govorimo danas o rođendanu armije. Još od prije nekoliko godina prije raspada bivše nam zajedničke države, prije njene disolucije, tačnije od 10. juna 1991. godine,
u Domu policije u Sarajevu, tadašnje naše političko rukovodstvo na čelu sa našim rahmetli predsjednikom Alijom Izetbegovićem, formiran Nacionalni savjet za odbranu Bosne i Hercegovine. Iz njega nastaje, formira se sveopšti patriotski front pod nazivom Patriotska liga naroda, Patriotska liga Bosne i Hercegovine. Na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine dijelo Patriotske lige je također strašno veliko. Uspjela je u velikom dijelu da osvijesti građane Bosne i Hercegovine, da im ukaže, da im približi opasnost koja dolazi i da ih pripremi kako i šta da rade u momentu kad to dođe. To je Patriotska liga uradila upravo onoliko da smo uspjeli i odbraniti Bosnu i Hercegovinu kroz kasnije kompletne transformacije. Priznavanjem Bosne i Hercegovine 6. aprila 1992. godine kao međunarodno priznate države, međunarodnog subjekta, ravnopravne sa svih ostalih 200 država u svijetu, počinju problemi po branioce Bosne i Hercegovine, po Bosnu i Hercegovinu. Zato što nam komšije to nisu željele, nisu se slagali s tim. Željeli su dio lijepe naše BiH da uzmu za sebe. U tome nastaju najveći problemi, zbog toga poslije toga nastaju najveće moguće golgote po nas, po Bosnu i Hercegovinu. 8. aprila, samo 2 dana nakon priznavanja, naše tadašnje republičko predsjedništvo Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjednikom Alijom Izetbegovićem zasjeda i donosi poznatu odluku kojim se, između ostalog, ukida socijalistička, transformiše se, pretvara se u Republiku Bosnu i Hercegovinu, ukida se dotadašnji republički štab teritorijalne odbrane, formira se Socijalističke republike BiH, formira se republički štab TORBiH. Teritorijalna odbrana je jako važan moment. Njena struktura, njena organizacija u pravnom smislu, kad preuzima sve patriotske snage i ostale snage u svoju organizaciju i legitimno istupa na javni medijski prostor u Bosni i Hercegovini i kaže: zajedno svi mi ćemo braniti našu Bosnu i Hercegovinu, bez obzira kolika opasnost vreba po Bosnu i Hercegovinu. Kasnije u junu mjesecu predsjedništvo proglašavanjem ratnog stanja donosi također odluku o formiranju Armije Republike Bosne i Hercegovine, ali se, ovo je jako važno zbog mladih generacija da znaju, uzima 15. april kao rođendan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zbog toga što je u toj odluci vrhovne komande od 8. aprila kroz teritorijalnu odbranu naređeno da se u roku do 15. aprila 1992. godine sve oružane formacije stave pod komandu republičkog, okružnih i općinskih štabova teritorijalne odbrane na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Zato je taj datum kao takav uzet i zato toga kao takvog obilježavamo. Početak agresije na Bosnu i Hercegovinu je bilo nešto najteže što može zadesi građane Bosne i Hercegovine i samu Bosnu i Hercegovinu. Zbog toga što je kompletna struktura u Bosni i Hercegovini, počeo od političke, preko vojne, preko strukture Ministarstva unutrašnjih poslova i tako dalje, došlo do velikog raskola. U prevodu rečeno, druge dvije strane, uslovno rečeno, su napustile te strukture i formirali svoje strukture, koje će kasnije zajedno sa istočnim agresorom uključiti se u izravnu agresiju sa svih strana na Bosnu i Hercegovinu.
to je ono što je bilo najžalosnije tada, nemogući poimati činjenicu da još uvijek u glavama ljudi postoje takve nakane, takve namjere i da mogu činiti takve zločine i takva djela. Nažalost, gospodo, i danas Danile vidite, predsjednik neke države se probudi ujutru i prije nego što popije kavu telefonom okrene, pošalje 59 tomahawki tu i tu na taj i taj cilj. To je van ljudske razumi, van ljudske pameti, a kamoli političko-diplomatske pameti. Nažalost, i ovo govori da moramo i dalje maksimalno poštovati, cijeniti, vrednovati djelo armije i čuvati ovo što imamo. Sa onakvom armijom kakva je bila, ja se lično ne bojim za budućnost Bosne i Hercegovine. Pored ovakvih vojnika, boraca i svih nas, mlade generacije će preuzeti to od nas i branit će Bosnu i Hercegovinu. Tokom ljeta 92. mnoštvo jedinica različiti, od najnižih nivoa grupa do najviših formacija, tada brigada, pružaju se otpor na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Udar ide sa istoka. 93. usljeđuje sa zapada. Agresija sa svih strana. Već u septembru vrhovna komanda na naše prijedloge tadašnjeg velikog broja komandanata zbog nemogućnosti rukovođenja i komandovanja predlaže da se armija ustroji u korpuse. Formira se već tada 5 korpusa, kasnije još 2, ukupno 7 korpusa. Sarajevo, Tuzla, Zenica, Mostar, Konjic, Bihać, Travnik i tako dalje. Korpusi preuzimaju komande po svojim zonama odgovornosti. Vrhovna komanda rukovodi i komanduje. Branimo Bosnu i Hercegovinu. 93. godine armija zapada u i političko rukovodstvo Bosne u najtežu političko-vojnu situaciju koju može da uđe, da je zadesi. Morali smo ratovati sa 4 neprijatelja. Prvi neprijatelj istočni, drugi neprijatelj zapadni, treći neprijatelj u zapadnoj Bosni, Fikret Abdić, i četvrti neprijatelj, oni iznutar nas, s kojima smo imali veliki problema, posebno u Sarajevu i nekim drugim, još mnogim mjestima. Tada, u jesen 93. godine, imao sam priliku par navrata biti u blizini našeg vrhovnog komandanta kada kaže šta da radimo. Toliko je bila kritična i teška situacija. Ali, zahvaljujući armiji Republike Bosne i Hercegovine i naravno mudroj političkoj, diplomatskoj borbi i vođenju svega toga, izišli smo iz te krize. 94. i 5. armija apsolutno preuzima inicijativu na cijelom ratištu Bosne i Hercegovine. Svi korpusi prelaze u ofanzive i prvi naš korpus prelazi u ofanzive. 94. i 5. oslobađa velike prostore oko Sarajeva u bližoj i široj okolini. Visoko i njegove brigade, i njegovi borci, njegove jedinice su velik doprinos u tome dale. Ne samo zbog toga što je ovdje bio glavni logistički centar, što je bilo istrojeno komandno mjesto glavnog štaba, istrojeno mjesto komande prvog korpusa, što je ovo bio centar preko koga se odvijao kompletan tranzit prema sjeveroistoku Bosne, jugu i prema Sarajevu. Ne samo zato što je odavdje iz Visokog u ljeto 92. kad je bilo najteže, najveća opasnost da Sarajevo ne bi palo, kad su artiljerijski projektili dolijetali. Lično moja malenkost sam bio tada u operativnom centru u podrumu općine Centar i telefonom održavao vezu u junu, julu i augustu 92. da bi spriječili pad Sarajeva.
Visoko je tada ogroman doprinos dalo. Visoko je pokušavalo nekoliko navrata da deblokira Sarajevo, svoju glavnu prijestolnicu, glavni demografski, politički, ekonomski, diplomatski centar naše lijepe BiH. Međutim, ni 95. u operaciji te, kada smo se svi toliko angažovali, nažalost, ponovo nismo uspjeli. To govori koliko je agresor bio snažan, a koliko su svi, počev od međunarodne zajednice, pa preko regiona i Europe, se oglušavali na naše potrebe i zanemarivali našu hrabrost i borbu armije Republike Bosne i Hercegovine. No unatoč svemu tome i embargu i njihovom sljepilu, njihovoj nevolji, njihovoj neželji, mi smo odbranili Bosnu i Hercegovinu. 95. nakon Vašingtonskog sporazuma, kad prestaje sukob sa zapadnim agresorom, dolazi do stvaranja drugog ambijenta, formira se komanda za oslobađanje Bosne i Hercegovine, prije svega zapadne Bosne, Krajine. Moja malenkost, imao sam tada ulogu i čast da budem na čelu ispred jedinica armije Republike Bosne i Hercegovine zajedno sa generalom Antom Gotovinom. I tada, kad smo naredili, brigada visoko, diži se, kreći za bosansku krupu, borci visoko su naravno bez pogovora za vrlo kratko vrijeme bili na desnoj obali rijeke Save. U prevodu rečeno, bili su u stanju braniti svaki pedalj Bosne i Hercegovine. Ma, gdje je bio taj pedalj? Stigli bi mi daleko. Opet nam ta međunarodna zajednica nije dala. Nisu dali da završimo. A mnogi su državnici najveći, da ne idemo u detalje, zaista se izvinjavam, poslije rekli da je to velika greška. Zato imamo danas velike probleme na polju politike i diplomatije u Bosni i Hercegovini, zbog spore reintegracije Bosne i Hercegovine i zbog našeg nazadovanja ili sporog napredovanja. Armija Republike Bosne i Hercegovine i njeni borci, uključujući i tadašnju djecu koji su danas veliki ljudi, velike djevojke, žene, koji su vodu donosili svojim očevima pri povratku sa linija, i oni su učesnici u odbrani Bosne i Hercegovine. Pored boraca armije, armija je nešto najsvetije što može da bude za nas. Cijenimo, poštujmo, uvažavajmo žrtve, sve one koji su se borili od vajkada za ove prostore, za našu lijepu Bosnu i Hercegovinu, a posebno žrtve armije Republike Bosne i Hercegovine. Hvala vam, dame i gospodo.